Pre samog početka videa, poželeo bih vam srećan Badnji dan svima koji ga proslavljate i postavio sljedeće pitanje. Da li smatrate da je pravi potez za karijeru Nemanje Radonjića povratak u Crvenu zvezdu? Dakle, fudbaler Torina planira da napusti klub u januaru, a kao mogući novi klub pojavljuje se Monca. Srpski reprezentativac nije u dobrim odnosima s trenerom Ivanom Jurićem, što dodatno podstiče spekulacije o njegovom odlasku. Fabrizio Romano, dobro obavešteni fudbalski insajder, ističe da je Monca glavni kandidat za dovođenje Radonjića, te da su već vođeni razgovori. Srpski napadač Slobodan Tedić vratio se u Manchester City sa pozajmice iz Charltona. Bivši fudbaler Čukaričkog pridružio se Charlton Atletiku u septembru prošle godine, gdje je trebalo da provede čitavu sezonu na pozajmici, ali ona je prekinuta na sredini njegovog boravka u klubu sa jugoistoka Londona. Tedić je na 17 utakmica postigao samo 2 pogotka u čempionšipu i procijenjeno je da je najbolje da se vrati u matični klub. Pretpostavka je da će on biti proslijeđen u neku novu sredinu za narednu polusezonu. Tedić je prethodnu kampanju proveo u Barnsliju za koji je postigao 4 pogotka od čega 3 u 3 utakmice pred kraj sezone. Nakon iznenadnog otkaza u Panathinaikosu prošle sedmice, srpski fudbalski trener Ivan Jovanović sada se nalazi među kandidatima za trenersku poziciju u turskom gigantu, Bešiktašu. Ivan Jovanović ostavio je značajan trag u Panathinaikosu, osvojivši kup Grčke posle 8 godina i postavivši rekord u najboljem startu sezone u klubskoj istoriji. Međutim, iznenadno mu je uručen otkaz, što je dovelo do spekulacija o njegovoj budućnosti. Bešiktaš, jedan od najuspešnijih turskih klubova, sada razmatra Jovanovića kao jednog od potencijalnih kandidata za trenera. Pored Jovanovića, još jedno ime koje se pominje u medijima je i Giovanni van Bronckhorst. Prethodnih dana se Aleksandar Dragović našao na listi želja Bešiktaša i Leća, a zvanična ponuda je stigla od Ferencvaroša, koji je i ranije pokazao interesovanje za pomenutog fudbalera. Mađari na čelu sa trenerom Dejanom Stankovićem su povukli konkretan korak sa planom da uskoro završe posao. Loptica je sada u polju čelnika šampiona Srbije i novog šefa stručnog štaba Vladana Milojevića. Slijedi konačan stav, a jasno je da odlaskom iskusnog asa potrebno naći nasljednika. Šampion Mađarske je uporan, a vidjet ćemo hoće li Dragović komandovati odbranom ekipe iz Budimpešte, koja na proleće nastavlja takmičenje, i u Ligi konferencije. Ekipa Partizana će početi sa radom 10. januara. Tada bi trebalo da se u Zemunelu okupe domaći igrači. Stranci su dobili 5 dana više da obiđu familije i voljene ljude i u Beogradu bi trebalo da se pojave 15. januara, kada je zakazano zvanično okupljanje ekipe i prozivka koju će da obavi trener Igor Duljaj. Fudbaleri, stručni štab i ekspedicija Partizana 18. januara trebalo bi da otputuju na Kipar, gdje će da se spremaju za prolećni deo sezone. Imena protivnika i dalje su u magli, gotovo je izvesno da će pojedini rivali da budu iz domaćeg šampionata. Fudbaleri Partizana 2. februara bi trebalo da se vrate sa Kipra, a 10. februara očekuje ih prvi duel u nastavku sezone u Superligi i gostovanje Javoru u Ivanjici. To bi bilo sve za danas, hvala vam na pažnji. Ukoliko vam se svideo klip, ostavite like i pretplatite se na kanal Fudbalski zaljubljeni. Mi se, Bože zdravlja, družimo sutra već u novom videu, a do tada, pozdrav!